I baš kao što smo u samoj najavi rekli, Banja Luka danas brani aplikaciju za kandidaturu grada Banja Luke za Evropsku predstavnicu kulture 2024. godine. Upravo tim povodom ovdje u ovom, možemo slobodno reći, improvizovanom studiju emisije Banja Lučka hronika sa nama su gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić i Marko Bilbija, šef tima EPK 2024. Dobar dan i dobrodošli u ovu našu improvizovanu emisiju Banja Lučka hronika. Banja Luka je stigla u Brisel. Banja Luka je stigla u Brisel. Evo na samom početku, gradonačelniče, pitanje za vas. 3 sata je trajala odbrana. Kako ste zadovoljni? Ovo je prvi put da nismo došli u Brisel da rješavamo neke političke probleme i da nas ne zovu na neku arbitražu ovdje. Ovo je prvi put da smo mi spremili projekt i da smo izašli pred Evropu i ponudili nešto naše. Znači, u svakom slučaju prvi jedinstven događaj ove vrste. Mi smo jutros predstavili sve ono što smo radili. Mislim da smo uradili i predstavili ono kako smo planirali. Da s te strane možemo biti zadovoljni. Kako će to ovdje u Europskoj komisiji ocjenjivati, to je sad pitanje za njih. 2,5 godine se radilo na projektu, partneri iz Bihaća i Jajca u cijelom ovom poslu, zaista najozbiljniji posao do sada, čak veći i od nekih infrastrukturnih projekata koje smo imali u gradu. Evo Marko, kada smo razgovarali nekoliko puta na ovu temu, imali ste priliku da kažete da ste dali 500%, da biste se ponovo vratili u svoju priču. Evo sada kada je došao taj dan za tu odbranu, kako se vama se čini? Pa mislim, kao što je gradonačelnik rekao, da smo uradili onako kao što smo i planirali. Mislim da je tim prenio u ogromnoj mjeri energiju koju smo imali, nekako smo došli zaista pripremljeni za ovo kao rezultat tog 2,5-godišnjeg rada i mislim da smo panelu prenijeli tu energiju koja je nas vodila sve ovo vrijeme, a što je sam panel i komentar se u Banja Luci 11. septembra kad je bio ovdje. Tako da mislim da smo ono što smo zaplanirali zapravo i isporučili Europskoj komisiji. Evo, aplikacija je zaista ogromna, možemo slobodno tako reći, ima tu dosta posla, ali ukoliko Banja Luka ponese ovu laskavu titulu, šta će ona značiti našem gradu? Pa to je jedna, kao što sam rekao dosta više puta, jedna velika odskočna daska, ne samo u domenu kulture, nego i u domenu razvoja grada uopšte. Aplikacija jeste velika i opširna, ali ako se sjetimo da je to zapravo jedan razvojni plan, petogodišnji, za jedan grad, to ne može nego da bude tako. Na drugu stranu, ako uzmemo obzir da imamo i ozbiljne partnere kao što su Bihać i Jajce, mnoštvo evropskih partnera u svemu ovome, cijela ta priča da bi se sinhronizovala i da bi se zapravo dovela u jedan koherentan sistem zahtijevala jedno ogromno temeljno planiranje koje je osim toga uključilo i izradu strategije razvoja kulture i drugih nekih planskih dokumenata, tako da mislim da Banja Luka zapravo šta dobija svime ovim, dobija jednu jasnu viziju i razrađenu viziju napretka i razvoja koja treba da se desi u 5 godina. Mislim da je to jedan motor koji dosta brzo i dosta snažno može da transformiše grad u dosta manjem vremenskom roku nego što bi to bez ovog projekta bilo. Gradonačelniče, na kraju za vas pitanje, što možemo da očekujemo sutra, odnosno je li uopšte nezahvalno govoriti o očekivanjima? No, mi bismo voljeli da pobijedimo, da Banja Luka ponese tu titulu, imali bismo idući 5 godina šta raditi i poslije toga. Naravno, zavisi kako nas ovdje u Briselu budu ocijenili, mi se nadamo. Hvala vam puno što ste dvojili vrijeme za Banja Lučku hroniku, želimo vam puno sreće, naravno sa vama smo svakako i sutra. Hvala lijepo, vidimo se. Poštovani gledaoci, mi dalje ostajemo u svijetu kulture.